samo onome kome Allah lakša, namaz bude lak. Neka se ljudi kolebaju sa namazom, teško mu ustati na sabah, teško mu čekati jaciju, teško mu stiti da doći u džamiju, svašta nešto ga lomi. Ako ti se to desi, obrati se Allah. Allah će ti pomoći. Primijetiš ovako da nekad ljudi iznose svoje želje pred ljudima. Joj, ja volio nać, joj, ja volio na ovu, ja volio ovo, ja volio ono, pa pišu tam po Facebooku. Time kuda kažeš, jel, o ljudi, kad vi meni pomogli da ja odim. Nemoj to raditi. Nikad. Samo svoju želju reci Allah. Allah će usmjeriti svoje vojske kad tebi ne skiraj se. Doće! Kad bude trebalo, doće. Pa makar to bilo u 70. godini, ne skiraj se. Tad je trebalo, tad će doći, to je to. A nemoj svoje želje iznositi pred ljude. Znači tvoje slabosti. Ono kaže gospodar, ja od tebe tražim. Od tebe su riznice dunjaluka, nebesa i zemlji i svega. Gospodar, ti znaš da teškoću moju. Ti znaš da mi je teško istaknuti sa sobom. Gospodar, daj mi da se odmorim. Dovi Allah, Allah će ti dati. Allah će ti dati. Samo se povjeri Allah, Allah će ti ulakšiti. Tako isto i za namaz. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ovo će ti biti, nekad je teško nekim ljudima, a nekim ljudima je skroz lako. I zaista je tako. Vidiš, neki ljudi, kran ga ne može dignuti na sebe. Spava. Dok neki ljudi spava, prije alarma se budi. Njegov organizam se već navikao i tako navije sat i stvarno se prije alarma probudi. Abdest i tako je budan ugasio na alarm i ode u džabu. Tako je. O innehu le jesirun ala men jesarahu Allah. Zaista je to lako onima kojima Allah olakša. Jer je samo Allah olakša to. A onda kad ti Allah olakša to, zahvaljuj Allah što ti olakša. Kaj gospodar, tebi hvala. Nemoj se uznosit. Ja, ljudi, mene ustao na sobom. Či spavim. Ljudi, sam dobro spavim. Nemoj se uznosit. Nemoj se uznosit da te ne bi munja ošenila. Nego uvijek u bori glavi kraj Arama. Valek il hamd. Valek il šukr. Tebi hvala, gospodar. Tebi samo zahvala pripada nikom drugom. Jer da me ti nisi probuda, ne bi ustao. I obi trom. Samo se Allah zahvaljuje kad ustaneš. Zato što je to blagodat od Allah. Dar. Ništa više. Svako onaj koji je upućen, upućen je samo Allah odrezu, Allah volju. Ničim drugim. Tako da čovjek mora znati to i mora se zahvaljivati Allahu na tome. Ništa više.